U Italiji je prošle sedmice održano 12. evropsko prvenstvo Shotokan Karate Saveza, na kome su učestvovali i karatisti iz Jagodine. Ivan Ivanović, Tijana Spasić i Novak Kocić iz karate kluba Jagodina i Vidak Paunović iz karate kluba Spartakus. Takmičenje je bilo u gradu Lignano Sabbiadoro, u jednom prelepom sportskom selu. Tu smo bili smešteni svi takmičari koji su učestvovali na evropskom prvenstvu. Bilo je oko 1400 takmičara iz 30 zemalja. Novak Kocić je imao tri borbe, međutim nije uspeo da osvoji medalju. Malo ga je i trema pojela, to su njegova prva međunarodna takmičenja. Tijana Spasić je uspela da osvoji bronzanu medalju u kategoriji do 3 ipona. Tako da je na svom debiju uspela tako da osvoji jednu i tekako važnu medalju. Takođe je nastupila u ekipi kadeta, gde je bila treća sa ekipom, ženskom ekipom. Ivan Ivanović je prvi put nastupio sad u kategoriji seniora. Zauzeo je treće mesto do 3 ipona i u ekipi muškaraca, reprezentacija Srbije, je bio treći, a u mix timu zauzeli su prvo mesto i tako da su prvaci Evrope u toj kategoriji. Mogu reći, s obzirom da su i dva debitanta, da je smena generacije, da smo postigli neke dobre rezultate i kontinuitet smo održali. Napomenuo bi da je grad Jagodina, znači naša lokalna samouprava, naš predsednik skupštine Dragan Marković Palma i Jagodinski sportni savez su nam izašli u susret. Jagodinski karatisti su na ovom prvenstvu osvojili 6 medalja, što je odličan rezultat. A ono što je još bitnije, stekli su vredno iskustvo i lepo su se družili. Bilo je dosta teško, ali smatram da sam se dosta spremala, tako da uspela sam da pokažem svoj uspeh. Takmičenje, svidelo mi se, obilazak je bio odličan, druženje, nova poznanstva, to su svi benefiti takmičenja. Ovo mi je bilo prvo veće takmičenje, nažalost nisam imao sreću, niti nekakvog iskustva, ali znate kako, pokušao sam, nisam uspio taj put, pokušat ću opet i nastavit ću da pokušavam. Svako se trudi da osvoji prvo mesto, pa tako i ja. Naš savez je na vrlo velikom nivou, mislim da je veći čak od drugih saveza i mislim da jednog dana Srbija može da gura do prvog plasmana na većim takmičenjima. Da li ovako takmičenje znače takmičarima i karatistima? Znači dosta. Mnogo prijateljstva, iskustva najviše. Karatiste karate kluba Jagodina ove godine očekuje još nekoliko značajnih takmičenja, kao što je Balkansko prvenstvo u Makedoniji polovinom juna, kao i Svetsko prvenstvo Shotokan Karate Saveza u Atini krajem septembra.